Lajkovac je ponovo bio domaćin manifestacije od nacionalnog značaja, održani su Prva liga, Superliga, Kup Srbije i državno prvenstvo u standardnim plesovima. Organizator takmičenja bio je plesni klub RMP, a publika je mogla da vidi najbolje srpske sportske plesne parove i formacije iz 22 kluba. U Lajkovcu se, evo, druga godina za redom održava kvalifikacioni turnir u latinoameričkim i standardnim plesovima Prve lige i Super lige, kao i državno prvenstvo u standardnim plesovima za sve kategorije. Recite nam koliko je ove godine prijavljenih, da li ste očekivali toliki broj klubova i šta je to ovako što može da se kaže da je pečat ovogodišnjeg prvenstva? Pa svakako finalni deo državnog prvenstva u standardu je kruna rada tokom cele takmičarske sezone plesnih parova koji su se tokom te sezone borili da imaju pravo da nastupe na državnom prvenstvu. U večernjem delu gledamo najbolje od najboljih kada su u pitanju standardni plesovi. Tako da je svakako državno prvenstvo u standardnim plesovima jedno od najznačajnijih za Plesni savez Srbije u toku jedne godine. Kažete, ovo je kvalifikacioni turnir, pa oni parovi koji budu najbolji, koji večeras budu pobedili, na kojim će se manifestacijama i takmičenjima pojavljivati? Plesni parovi, kao i pojedinci, učešćem na kvalifikacionom turniru stiču bodove i bodovima osvajaju svoju kvalitetni razred, svoju kategoriju, tako da kroz nastupe na KV turnirima oni napreduju što se tiče svoje plesačke karijere. Recite nam, da li ste vi zadovoljni kao neko ko se godinama bavi plesom, koliko je mladih koji su danas zainteresovani da budu plesači? Evo, imali smo priliku na samom otvaranju državnog prvenstva da vidimo mnogo dece iz početne grupe koji su pokazali šta su naučili za kratko vreme, tako da je to svakako pokazatelj da ima interesovanja za latinoamerički standardne plesove, što je meni izuzetno drago. Gde je Srbija u odnosu na region i recimo Evropu, s obzirom da će neki od njih i učestvovati, takmičiti se na tim takvim turnirima? Naravno, državni prvaci i vice šampioni će se boriti za plasman na svetskim i evropskim prvenstvima, kada su u pitanju standardni plesovi. Zavisi u kojoj kategoriji, koja discipline, koji uzrast, ali svakako smo na pravom putu da jednog dana eventualno sa nekog svetskog prvenstva donesemo zlatnu medalju. Učesnici su se na ovom takmičenju borili za svoje prve ovogodišnje bodove kao i za osvajanje prestižnih mesta u svim starosnim kategorijama. Ove godine u hali sportova takmičilo se 620 najboljih plesača iz cele Srbije. Rekordan broj učesnika, rekordan broj klubova, kvalitet je također podignut u odnosu na prošlu godinu, ali što se tiče našeg kluba i naše organizacije, ovo je već jubilani 20. put kako mi uspevamo da dobijemo organizaciju ovako prestižnog takmičenja. Dakle, danas je učestvovalo 22 plesna kluba i preko 620 takmičara. Radilo se o Superligi, Kupu Srbije i državnom prvenstvu u standardnim plesovima. Koliko ste dugo vi i vaše takmičare spremali? Pa mi to spremamo godinama, tako da u podmlađenom sastavu igramo. U seniorskoj kategoriji imamo plesnu formaciju koja igra Latino program. To je Super liga, tu očekujemo, da kažemo, dobar plasman i dobre rezultate. Što se tiče plesnih parova, to su uglavnom mlađe kategorije nižeg nivoa, jer su sve ove starije otišle za Beograd. Recimo, zanimljivo je reći da naša članica koja je bila 10 godina kod nas, 11 godina, Borazan Marina, se bori recimo za titulu prvaka u latino plesovima. Sikimić Nemanja i Sikimić Tijana takođe, naši članovi koji su 11 godina bili ovde, sad su svi zbog studija u Beogradu, za Beogradski plesni klub igraju, oni se bore večera za titulu. Dakle, to su sve tragovi i naše grada, ako ste želeli to da pitate. Koliko se članova, odnosno igrača RMP večeras predstavlja i ko su po vama još favoriti, iz kojih plesnih klubova, gde su ta jezgra dobrih plesača u Srbiji? Pa prosto i dalje je to Beo Dance, i dalje je to klub Best, odnosno Vračar, i to su prestižni klubovi koji drže nivo.
u suštini oni okupljaju sve plesne parove iz cele Srbije, tako da je u tom smislu na neki način olakšan posao. Tako da ja mislim da će i ove godine oni biti favoriti sa svojim plesnim parovima. Pored ovog prvenstva i spektakla ovde kvalifikacionog turnira, šta je to RMP-u prioritet u narednih nekoliko meseci? Pa videli ste da smo akcenat stavili prema predškolcima. Danas je izašlo preko 120 predškolaca. Mi želimo da ih animiramo na ovaj način i da krenemo od tog uzrasta, da popularišemo ples, plesnu kulturu, tako da nam je to cilj da na ovom prostoru nešto ostvarimo. Tako smo radili u Lazarevcu, tako smo radili u Valjevu i ja se nadam da ćemo Lajkovcu uspjeti da određeni broj dece zainteresujemo za sportski ples. Organizatori su Plesni savez Srbije i Plesni klub RMP Kolubara. Takmičenje je najvišeg nacionalnog ranga i organizovano je pod pokroviteljstvom Ministarstva za sport i omladinu Republike Srbije i opštine Lajkovac.